Dobar dan, ja sam Irina Damljanović i danas pričamo o jednoj temi koja ima rogobatan naziv, nivoi organizacije živih sistema, onako zastrašujuće zvuči, a na engleskom još gore, hierarchy of levels in the organization of living organisms. I ova slika može izgledati prilično složeno na prvi pogled, ali verujte mi, dosta toga vam je već poznato, samo je sad nekako poslagano po redu, malo sređeno. Od čega su građena živa bića? Od ćelija. Zato i počinjemo ovu priču od ćelije, zato što je ćelija osnovna jedinica građe svih živih bića. Sad to je onako jedna rečenica iz udžbenika, odnosno building block, to već malo bolje zvuči, of all living things. Znači, to je kao kada pravite Lego kockice, pa svaka ona kockica čini vašu kulu. E tako svaka, odnosno sve kockice zajedno čine vašu kulu, a ovde sve ćelije zajedno čine organizam. Bio je to organizam jedne bakterije, koji je ceo od jedne jedine ćelije, ili na primjer džinovske sekvoje, koja ima hiljade i hiljade ćelije. E sada, to što je osnovna jedinica građe, znači da je sve sagrađeno od nje, ali istovremeno znači i da je sama ćelija živa, odnosno da ona obavlja sve one životne funkcije, odnosno da ima karakteristike živih bića, o kojima možete pogledati poseban video. Dakle, svaka živa ćelija se hrani. Svaka ćelija, bez obzira kog je organizma, isto tako izbacuje štetne materije. Svaka ćelija osjeća sredinu u kojoj se nalazi na neki način. Svaka ćelija diše pomoću organela mitohondrija, i o tome više u drugom video predavanju. I sve žive ćelije se razmnožavaju. Znači, sve ćelije u stvari imaju sve osobine živih bića i one poseduju neku pokretljivost unutar same sebe, ili čak imaju spolja ovako bičeve ili neke druge organele za kretanje, kao što na primjer ovde imaju ove bakterije. E sada, sledeći korak od ćelije ćemo da uzmemo unazad. Jer svaka ćelija, da bi mogla da obavlja sve te funkcije, mora da bude i sama sastavljena od nekih delova, o tome takođe više u posebnom predavanju o ćeliji. Ali sad samo da vidimo da su to delovi razne neke organele, bilo to jedro, mitohondrije, hloroplasti ili tako dalje. A sve te organele su opet sastavljene od nekih delova, a ti delovi, sad već zalazimo u oblast hemije, su molekuli. Najpre makromolekuli, koji su ogromni ovako glomazni i vrlo složeni i komplikovani, i zatim obični, da kažemo, molekuli koji su znatno sitniji, ali svi oni su sastavljeni od atoma. E sada, fizičari ulaze i dalje u subatomske čestice, odnosno u neke deliće koji su manji od atoma i još manji od tih delova atoma, ali o tome neka pričaju fizičari, a mi idemo dalje, vraćamo se živim organizmima i dolazimo do tkiva. E sada, tkivo u odnosu na ćeliju deluje kao ogroman skok, međutim zapravo nije. Zato što, opet, u udžbenicima piše, grupa ćelija koja je iste veličine, građe i uloge, čini tkivo, odnosno group of cells that has same size, structure and function. E sad, ovde mi smo ovog pacovčića malo rastavili na delove, odnosno uzeli smo uzorak njegovih tkiva. Šta je to? Pa to je u stvari, evo ovde, grupica ćelija iste veličine. I ovde, grupica ćelija iste veličine i slično su građeni, znači slično izgledaju, od sličnih su delova, imaju istu ulogu. Šta to znači isto ulogu? Pa rade isti posao. Znači, ove ovde što se nalaze u nosnoj šupljini, to je ova sluznica nosa, imaju tu neku zaštitnu ulogu. Ili ako su u crevu, onda imaju ulogu u varenju. Ali istovremeno ovde vidimo da ima i neka grupa malo drugačijih ćelija, odnosno neko tkivo koje malo drugačije izgleda, i ono već izgleda kao neki drugi sloj. I tako da ovde možemo da razlikujemo više različitih tkiva. E, razlikovanje međusobno, razlikovanje tkiva se još bolje vidi na ovom ovde slajdu, gde ovde vidimo jedno, drugo, treće, četvrto i peto tkivo, a svi oni zajedno čine organ. Odnosno, organ predstavlja grupu tkiva, koja su međusobno različita, ali imaju zajedničku ulogu. Ovaj organ je želudac, pa imamo mišićno tkivo, koje pomaže tom želucu da se kreće i da mulja tu hranu. Onda imamo vezivno tkivo koje povezuje sva druga tkiva međusobno. Imamo nervno tkivo koje omogućava da mozak kontroliše rad želuca. Imamo ovo epitelijalno tkivo, odnosno to je nekakva sluzokoža u želucu koja luči sve te želudačne sokove. I naravno krvno tkivo i krv koja prožima sve i hrani sve te ćelije u želucu. Znači, sva ta tkiva zajedno su na zajedničkom zadatku koje ima ceo organ želudac, a to je da obavljaju one prve korake u procesu varenja hrane.
E sada kada znamo da organ čine grupa tkiva, možemo da prelistamo neke organe kao što su mozak, pluća, doduše ovdje imamo pluća i dušnik, znači dva organa, oko, zatim list kod biljaka je organ, koren također je organ i seme je također organ, verovali ne. E sad, kada mi organe sa zajedničkom ulogom spakujemo zajedno, dobijamo organske sisteme. Pa imamo, na primjer, sistem organa za krvotok, gde je srce i svi krvni sudovi zajedno i sama krv, pa nervni sistem gde je mozak, kičmena, moždina i svi nervi, sistem organa za disanje koji osim pluća i dušnika ima i dijafragmu i ne znam, nosnu šupljinu, usnu šupljinu i skelet koji čine sve kosti zajedno. I sada kada sastavimo sve te različite organske sisteme, dobijemo organizam. Bio to organizam čoveka ili recimo nekih životinja kao što su ove mravi ili žirafa ili pak biljaka. E, tu je sad kraj, ali istovremeno i novi početak, zato što nijedan organizam, ovdje smo uzeli za primjer ovu neku gazelu, ne živi sam. On postoji zajedno u populaciji, to znači u grupi sebi sličnih organizama, znači u grupi jedinki, kao što recimo krdo ili jato ili nešto slično. Ali opet i ta populacija ne živi sama, nego je u zajednici sa drugim populacijama, drugih organizama, da li životinja, biljaka i raznih drugih živih bića. I svi oni zajedno naravno ne postoje negde u vazduhu u nekom neodređenom prostoru, nego žive na svome staništu. I sada u paketu sa staništom oni čine ekosistem, a svi oni zajedno, svi ekosistemi, odnosno sve životne zajednice i staništa zajedno, čine biosferu na ovoj našoj lepoj planeti. I sada, posle ove priče, pretpostavljam da slika sa početka izgleda dosta jednostavnije. Pa krenuli smo znači od neživih delova, a to su atomi koji grade molekule, a onda ti molekuli udruženi u organele čine ćeliju, što je već početak života. Ćelije grade tkiva, tkiva grade organe, organi organske sisteme i svi zajedno organizam. I tako ovdje imamo jedan paket, odnosno nivoa organizacije koji čine organizam. A idemo dalje, organizmi ne žive sami, već su u grupama sa sebi sličnima, znači populacijama, pa populacije zajedno sa drugim populacijama, životnim zajednicama i oni sa staništem čine ekosisteme i svi zajedno čine biosferu. I sada oni rogobatni nivoi organizacije živih sistema, znači sve su ovo nekakvi sistemi, jer je sve onako dosta složeno, a nivoi su upravo ovi koje smo sada pobrojali. Nadam se da je cijela stvar sada znatno jasnija.